Dakle, što se tiče znači novog licenčnog ugovora, radi se o ugovoru koji ukupno znači obuhvaća više od 900 osnovnih i 400 srednjih škola i određeni broj rehabilitacijskih centara u Hrvatskoj. Znači ukupno je licencirano 14.000 radnih stanica, znači na način da je zapravo da su standardizirane na Microsoft platformi, objasnit ću kasnije čemu se radi, i 288 Windows server, znači standard poslužitelja. Svi su resursi dostupni online putem centra za preuzimanje, znači koji je smješten u Carnetu, na njihovoj infrastrukturi, a nastoje zapravo evo, u razvoju Perpetuma na SharePoint platformi, dakle Microsoft SharePointu. Na samom centru možete naći sve medije za instalaciju, aktualne aktivacijske ključeve, znači pomoć, upute oko izrade recimo medija, znači optičkih medija, sve ono što vam može pomoći evo, da kao krajnji korisnici zapravo realizirate prava iz netom potpisanog ugovora. Ugovor je potpisan 1.6.2011. znači između Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa i tvrtke Perpetuum Mobile kao Microsoft partnera, ovlaštenog Microsoft partnera. Znači, prvi ugovor je jednogodišnji ugovor. To je naime pretplatnički model licenciranja, što znači da omogućava vama kao krajnjim korisnicima da kroz godinu dana imate pravo korištenja svog obuhvaćenog Microsoft softvera. Ugovor je potpisan znači, na temelju okvirnog sporazuma koji je rezultat javnog nadmetanja koje je provelo Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta. Znači obuhvaća, rekao sam već, sve osnovne i srednje škole u Republici Hrvatskoj. I podrazumijeva standardizaciju Microsoft platforme, što znači da za cilj ima omogućiti punu funkcionalnost računala koja je potrebna znači, u osnovnim i srednjim školama uz pomoć znači, softvera koji je obuhvaćen samim ugovorom. Osim toga, tu su nekakve dodatne usluge koje se ili već uključuju, znači, ajmo reći ono po default, unutar tog tipa ugovora, ili su ugovorene zapravo znači, kao nekakav aneks, a to su tehnološko jamstvo Software Assurance i pravo na rad od kuće za nastavnike i profesore osnovnih i srednjih škola. Ukratko samo licencama, znači ovaj specifični tzv. School ugovor podrazumijeva licenciranje znači radnih stanica kroz School desktop licencu. To je jedna skupna licenca koja omogućava znači korištenje svega ovdje navedenog softvera. Uključuje znači licencu za Windows operativni sustav, onaj najopsežniji paket Microsoft Office aplikacija, također i znači ove CAL licencu, odnosno tzv. Core CAL Suite, skup licenci koji omogućava u modelu client-server licenciranja zapravo da sve radne stanice mogu pristupati podacima, aplikacijama i servisima koji su smješteni na serverima. Kratko samo glede operativnih sustava, s obzirom da postoji jedna specifičnost, to je da Windows operativni sustav, znači Windows Professional, koji je licenciran ovom School desktop licencom, je nadogradnja. Znači, to nije takozvana puna licenca i podrazumijeva da svako računalo na koje želite instalirati softver iz ovog ugovora i koje želite da bude obuhvaćeno licencama iz tog ugovora, zapravo bi trebalo imati nekakvu prethodno instaliran operativni sustav i licencu. Ono što to praktično za vas znači zapravo je da svako novo računalo koje kupujete najbolje ipak kupiti sa OEM licencom, s obzirom da je ono i predinstalirano najčešće i ima ono malu naljepnicu gore na kojoj je naveden aktivacijski ključ. Vi zatim imate onda pravo znači uključiti to računalo u znači set računala koji su obuhvaćeni ovim ugovorom i ovim licencama. Za razliku od toga, znači Windows Server standard je doslovno ono puna licenca i ne zahtijeva nikakav prethodni operativni sustav da bude instaliran na sam poslužitelj. Što se tiče znači, tih kvalificiranih operativnih sustava, ovim vodičima koji su u vašim torbama, koji osigura organizator, postoji lista znači, svih operativnih sustava i ona je za razliku recimo od ugovora, ovakvih licenčnih ugovora za tvrtke i ne znam, druge komercijalne ustanove ili tijela državne uprave, nešto šira, tako da obuhvaćeni, odnosno kvalificirani operativni sustavi se protežu čak i na Windows 98 Second Edition ili Apple Macintosh operativne sustave, pa tako i za njih možete sa download centra preuzeti Office paket aplikacija za Mac. Kratko samo ovim dodatnim uslugama iz ugovora, dakle Software Assurance tehnološko jamstvo, kao što sam ranije rekao, omogućava da vam bude dostupna uvijek zadnja verzija svega licenciranog softvera, svega softvera koji je obuhvaćen ovim ugovorom. Osim toga, jedan zgodni feature iz ugovora to je da iako je kupljena znači, licenca za Windows 7 Professional ili Windows Professional operativni sustav, na raspolaganju imate mogućnost instalacije znači, enterprise verzije operativnog sustava, bila to Vista, odnosno Windows 7. Ona se nalazi na centru za preuzimanje na hrvatskom ili engleskom jeziku i možete preuzeti ono koja vam bolje odgovara, vama i vašim korisnicima.
Što se tiče ostalih usluga, znači tu je određeni set ovih u Tehnet pretplata koji inače aktivira ministarstvo. Zatim tu je i ovaj više jezični paket, znači za Office koji isto tako dostupan na centru za preuzimanje. Zatim i e-learning, online tečajevi. Naime, radi se o online tečajima na engleskom jeziku kojih ima ukupno znači 14.000 pojedinačnih instancija, odnosno online tečajeva za Windows operativni sustav, 14.000 za Microsoft paket aplikacija i 288 individualnih tečajeva, znači za Windows Server standard platformu. Ove tečajeve isto tako autorizira i aktivira samo ministarstvo. I na koncu kratko samo Windows Fundamentals for Legacy PCs, radi se zapravo o kljaštrenoj verziji operativnog sustava koji je isto dostupan za download. Naime, rađen je na bazi Windows XP i namijenjen je zbilja onim starijim i slabim računalima koja nemaju adekvatan hardware za pogoniti zapravo najnovije operativne sustave, a na kojima želite ostvariti ono nekakvu bazičnu funkcionalnost računala. Druga od ovih usluga, odnosno dodatnih prava, to je ovaj work at home, right, odnosno pravo na rad u kući, koje podrazumijeva znači mogućnost nastavnicima i profesorima da na svoja privatna računala, a u svrhu znači rada i pristupa aplikacijama ili poslužiteljima u ustanovi zaposlenja, gdje naravno dopuštaju to mrežni nekakvi i infrastrukturni preduvjeti, da instaliraju znači Windows operativni sustav i Office na svoja kućna računala.